Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić zahvalio se predstavnicima UEFA na tome što je Međunarodna kuća fudbala i Fudbalski savez Bosne i Hercegovine izabrao grad Bijeljinu kao domaćina za 4 reprezentacije koji će se takmičiti u kvalifikacionom turniru fudbalera do 17 godina za evropsko prvenstvo za kadete. Takođe, izrazio je zahvalnosti Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine koji pomaže u organizaciji ovakvog turnira. Ja želim da se zahvalim svim ljudima koji su došli, želim da ponesu lijepe uspomene iz našeg grada, naravno da pobjede najbolji i da Bijeljina kao dobar domaćin i da ljudi koji vole fudbal, da im ostane ovaj turnir u sjećanju. Naravno da nije prvi, ali posebno želim da kažem da i u budućnosti smo spremni da budemo domaćini ovako dobrih turnira. And what we've seen is basically equal to some of the larger nations in Europe. I ono što smo mogli vidjeti ovdje je svakako dobro, ako ne i bolje, nego u zemljama koje su mnogo veće od ove zemlje. We've now got two more match days to go, and I think we're in now for a very, very successful tournament, and if I can congratulate the mayor. Preostale su još dvije utakmice, tako da se svakako radujemo tome i želim gradonačelniku još jedanput da čestitam za kompletnu podršku i da se zahvalim. Predsjedavajući Fudbalskog saveza za mlade Engleske Dave Simpson zahvalio se u ime nacija koje se takmiče na ovom sportskom takmičenju te izrazio zadovoljstvo gostoprimstvom koje je grad Bijeljina pokazao, istakavši da je nivo smještaja i nivo održavanja takmičenja veoma visok.